Prenošenje poslanog selama, sunet ili novotarija. Džibril alejhi selam prenio je Hatidži radijallahu anhu selam od njenog gospodara, kao što je i Aiši radijallahu anhu poslao selam preko poslanika. Od Ebu Hurejri radijallahu anhu prenosi se da je kazao: Došao je Džibril Allahovom poslaniku i kazao: Sad će ti doći Hatidža radijallahu anhu, noseći posudu sa hranom, pa kada dođe, prenesi joj selam od njenog gospodara i obraduje kućom u dženetu. U drugom hadisu zabilježeno je da je Džibril poslao po Allahovom poslaniku selam Aiši, pa je Allahov poslanik prenio selam Aiši radijallahu anhu. Od Umu Selemi radijallahu anhu prenosi se da je Aiša radijallahu anhu kazala: Kazao je Allahov poslanik: O Aiša, evo Džibrila, šalje ti selam. Pa je rekla: Ve alejhi selam ve rahmetullah. Kada islamski učenjaci na osnovu spomenutih hadisa govori o spomenutom pitanju, kažu kako je pohvalno da čovjek pošalje selam nekome, a da onaj po kome je to poslano ne bi trebao bez opravdanog razloga da izostavi prenošenje poslanog selama. A neki učenjaci su prenošenje spomenutog selama smatrali obavezom. Kazao je Imam Nevevi: Sunnet pohvalno je slanje selama osobi koja je odsutna, a o tome svjedoče i vjerodostojni hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obaveza je onome po kome se pošalje selam da ga prenese onome kome se šalje, pošto je to vrsta emaneta. Ako bi zovnuo preko zida i kazao: Selam alejk, o čovječe, ili ako bi mu napisao pismo u kojem mu naziva selam, ili ako bi mu poslao selam putem izaslanika, pa se nakon toga desi da do njega dođe pismo sa selamom ili do njega stigne izaslanik koji nosi selam, njemu je obaveza da odmah odgovori na selam. Uz odgovor na selam pohvalno je da izaslaniku kaže: Wa alejke selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. O tome govori hadis zabilježen kod imama Ebu Dauda, čiji je lanac prenosilaca slab, odnosno daif.